Na terenima tenis kluba Palić u petak 23. jula počinje 7. ITF teniski turnir za žene Palić Open 2010. Grad je i ovog puta uprkos teškoj situaciji pomogao organizaciji turnira. Turnir traje 10 dana i igra se za nagradni fond od 10.000 dolara. Očekuje se učešće igračica iz preko 20 zemalja. Srbija će imati 5 predstavnika kao i one igračice koje će kroz kvalifikacioni turnir pokušati da se domognu glavnog turnira koji startuje utorak 27. jula. Ulaz na sve mečeve je besplatan. Veliko nam je zadovoljstvo da u ovim teškim vremenama istrajavamo u održavanju ovako jednog turnira, jer ovo su prvi koraci koje naše teniserke iz naše zemlje mogu da ostvare na profesionalnom planu. Ja bih ovaj put apelovao na subotičku javnost sportsku da dođu, da podrže, jer da pogledaju, bit će sigurno zanimljivih mečeva.